Već 4 godine u dvorištu porodične kuće u ulici Marije Bursać broj 19a Olivera Maksimović i njen suprug Vlada repariraju nameštaj. Olivera je ranije radila u štofari pa u privatnom preduzeću, a njen suprug u Šumadiji. Posao u njihovom preduzeću Dezen ide dovoljno dobro da od njega mogu da žive, ali im je bila potrebna finansijska injekcija da bi krenuli u ulaganje i proširenje posla. Zato je Olivera konkurisala u julu za subvencije za samozapošljavanje. Evo, pruža mi se prilika da na konkursu dobijem ta sredstva za samozapošljavanje. Iskreno, iznenađena sam, prijatno, normalno. Od velikog značaja su mi, da proširila bi proizvodnju. Uglavnom, stolarske mašine i pale. Imam veliko iskustvo u ovom poslu, od 14 godina. Ja i muž radimo. I dobro zadovoljno, uglavnom dobro. Imamo svoju klijentelu, mušterije, od toga živimo, radimo. I iskreno, trebala mi je ova pomoć. To nisu mala sredstva, svež novac u radnju, velika je stvar. Predsjednik Lokalnog savjeta za zapošljavanje Dalibor Mitić kaže da je Dezen pravi primjer porodičnog posla. Ovo je pravi primjer jedne porodične radnje, male radnje, oni to porodično rade i već kaže da ima značajan broj mušterija i na zadovoljstvo njih, a i na zadovoljstvo njene porodice posao je lepo krenuo. A ovom prilikom posebno želim da istaknem da je u toku novi konkurs za 10 novih radnji, za 10 nezaposlenih lica koje će dobiti također po 160.000 dinara i taj konkurs traje do 17. novembra. Ono što je veoma važno istaći da treba sva nezaposlena lica koja imaju poslovnu ideju da se jave na taj konkurs bez obzira da li smatruju da mogu da ih dobiju ili ne, jer se pokazalo u praksi da i po ovom prvom konkursu da neka lica koja su bila visoko rangirana prema broju bodova koje su dobili na osnovu tog konkursa nisu uspjela da u potpunosti opravdaju navode iz svog biznis plana, pa je sljedeći na listi dobio sredstva za samozapošljavanje. Olivera Maksimović kaže da vredi konkurisati i preporučuje to i drugima. Svakako da konkurišu, bez obzira, to se ne zna, da to rangiranje i ne zna se, ali uglavnom preporučila bi mladim ljudima da probaju, da pokušaju, posebno neko ko već radi te zanatske delatnosti, što da ne. A Nacionalna služba zapošljavanja povećala je subvencije za zapošljavanje novih radnika. Današnju posetu na osnovnom poslodavcu u našoj opštini smo iskoristili i da ga informišemo o novim aktivnim merama u zapošljavanju koje nudi Nacionalna služba za zapošljavanje. I od ponedjeljka 7. novembra dobra vest za sve poslodavce u opštini Paraćin je ta da subvencija za otvaranje novih radnih mesta koja je bila do sada 100.000 dinara po jednom novo zaposlenom radniku sada iznosi 300.000 dinara, tri puta je povećena, a za zapošljavanje preko 11 i više radnika ta subvencija iznosi 400.000 dinara po jednom radniku. Znači, dobra aktivna mera. Mi informišemo poslodavce, ali i novo osnovu poslodavca koji je osnovu upravo svoju firmu subvencijom za samozapošljavanje koju je pružila opština Paraćin, Nacionalna služba za zapošljavanje Paraćin, tako da očekujemo i dalju dobru saradnju sa i novo osnovanim i postojećim poslodavcima opštine Paraćin. Ove godine 2 puta raspisan konkurs za samozapošljavanje samo je jedna od mera koje preduzima lokalna samouprava da smanji nezaposlenost, rekao je prilikom obilaska Dezena Dalibor Mitić uz konstataciju da su se porodične firme pokazale kao dosta uspešan model za preživljavanje krize.